tiče zakonske regulative, odnosno pravnog okvira za razpravne naloge, mogu da kažem da je ova oblast u krivičnom zakonodavstvu Republike Srbije regulisana zakonom o maloletnim činiocima krivičnog dela, krivičnih dela i krivičnom pravnom zaštiti maloletnih lica. Prema odredbama ovog zakona, pored krivičnih sankcija koje se mogu izreći maloletnicima, kao što su vaspitne mere, kazna maloletničkog zatvora, mere bezbednosti, prema maloletnicima se mogu izreći i vaspitni nalozi koji nisu sankcije. Dakle, vaspitni nalozi su u našem pravu mere sui generis, koje pod izvesnim uslovima mogu da primene, zavisno od faze postupka, nadležni javni tužilac za maloletnike i to pre pokretanja postupka prema maloletniku ili sudija za maloletnike u toku krivičnog postupka. Njihova svrha je da se ne pokreće krivični postupak prema maloletnicima ili, ako je pokrenuto, da dođe do obustave postupka. Primena vaspitnih naloga jednog ili više dolazi u obzir za krivično djelo za koje je propisana novčana kazna ili kazna zatvora do 5 godina. Dakle, za lakše krivično djelo. Pored ovog uslova, objektivne prirode, odnosno propisane kazne za konkretno krivično djelo, za primjenu vaspitnog naloga potrebno je da su ispunjeni i uslovi koji se odnose na maloletnika, a koji bi mogli da se označi kao uslovi subjektivne prirode. Naime, traži se da je maloletnik priznao da je počinac krivičnog djela, a isto tako označaje i njegov odnos prema delu, tako i prema oštećenom. Što se tiče svrhe vaspitnih naloga, već sam napomenuo da je u prvom redu skretanje krivičnog postupka, onda svrha je da se krivični postupak ne pokrene, a ako je pokrenut, da se obustavi. U našem zakonodavstvu su predvideni sledeći vaspitni nalozi. Poravnanje sa oštećenim, kako bi se naknadom štete, izvinjenjem, radom ili na drugi način otklonile u celini i delimično štetne posljedice dela. Zatim, redovno pohađanje škole ili redovno odlaženje na posao, uključivanje bez naknade u rad humanitarne organizacije ili poslove socijalnog, lokalnog ili ekološkog sadržaja, podvrgavanje odgovarajućem ispitivanju i odvikavanju od zavisnosti i izazvane upotrebom alkoholnih pića ili opojnih droga i uključivanje u pojedinačni ili grupni tretman u odgovarajuće zdravstvene ustanove ili savjetovalište. Pri izboru vaspitnih naloga, nadležni javni tužilac za maloletnike i sudija za maloletnike vodeći računa o dva podjednako važna zahteva. S jedne strane, procenjivaće se interes maloletnog učinca krivičnog dela, a sa druge strane, interes oštećenog, odnosno žrtve. Kada je u pitanju maloletnik, mora se uzeti u obzir jedan dodatni kriterijum, da se primjenom nekog vaspitnog naloga ne ometa njegovo školovanje, što je primarni zadatak ili zaposlenje ukoliko je maloletnik zaposlen. Prilikom izbora pojedinog vaspitnog naloga će se posebno voditi računa da on bude prilagođen ličnosti maloletnika i prilikama u kojima živi, uzimajući u obzir njegovu spremnost da sarađuje u njihovoj primjeni. Za primjenu vaspitnog naloga koji se odnosi na poravnanje sa oštećenim, neophodan je pristanak oštećenog. Vaspitni nalog može da traje najduže 6 meseci, ali se o takvom trajanju nadležni organ ne izjašnjava prilikom donošenja odluke. Nadležni javni tužilac za maloletnike ili sudija za maloletnike imaju ovlašćenje da u tom vremenu vaspitni nalog koji se primenjuje za mene nekim drugim, ukoliko smatraju da će se bolje postati njihova svrha, ili da ga ukinu ako se pre toga postigne svrha, odnosno ako je maloletnik ispunio preduzeti vaspitni nalog. Prilikom izbora i primjene vaspitnog naloga, nadležni organ treba da konsultuje određeno lice, kao što su roditelji maloletnika, usvojioca, starovaca, odnosno organ starateljstva i u saradnji sa ovim subjektima da odlučuje. Uloga navedenih lica, odnosno organa starateljstva, je konsultativne prirode. Dakle, o vaspitnom nalogu odlučuje organ koji vodi postupak, odnosno ili nadležni javni tužilac ili sudija za maloletnike, zavisno od faze postupka. Organ starateljstva podnosi izveštaj javnom tužiocu za maloletnike, odnosno sudiji za maloletnike, o izvršenju preuzetog vaspitnog naloga od strane maloletnika. Iz navedenog se vidi da je svrha vaspitnog naloga isključivo specijalno preventivnog karaktera, da se primjenom vaspitnog naloga utiče na pravilan razvoj maloletnika i njegove ličnosti odgovornosti, kako u buduće ne bi činio krivično delo. Što se tiče praktične primjene vaspitnih naloga, više javno tužilaštvo u Pirotu je u periodu 2015. do 2018. godine prema maloletnim izvršiocima krivičnog dela izreklo ukupno 13 vaspitnih naloga, dok je sudija za maloletnike Višeg suda u Pirotu u istom periodu izrekao 2 vaspitne naloge. Ovi
se uglavnom odnose na redovno pohađanje škole i poravnanje sa oštećenim, odnosno izvinjenje oštećenja.